Da li znaš po kom fudbaleru je rađen film Zlatni dečko? Naime, spekulisalo se ko bi mogao biti taj mladi talenat problematičnog karaktera koji je zbog svog dara postao meta različitih interesa. Ipak, sličan životni put kao naš filmski junak kome je pružena druga šansa imao je Nemanja Radonjić. Nedugo nakon prelaska u veliki klub u inostranstvu, bio je vraćen u Čukarički gde je i počeo sve iz početka, a kroz celu karijeru imao čuvara koji ga je pazio od poroka i lošeg društva. A ti se zapitaj